Srpsko sabranje Baštionik uz blagoslov njegovog preosveštenstva episkopa Banjalučkog gospodina Jefrema i episkopa Raško-Prizrenskog gospodina Teodosija pokreće dobrotvornu akciju za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji. U okviru akcije, kad bi hleba bilo više, humanitarni broj 1412 biće aktivan od 1. do 31. januara 2018. godine. Srpsko sabranje Baštionik 10. godinu za redom organizuje humanitarnu akciju pod nazivom Kad bi hljeba bilo više. Pozivom na broj 1412 doniraće se jedna marka za rad narodnih kuhinja, a time i opstanak Srba na Kosovu i Metohiji. Prikupljenim sredstvima će se najugroženijim srpskim porodicama na Kosmetu obezbijediti hrana i novčana sredstva. Informacije, gledaoci, oni koji žele da pomognu, mogu da dobiju na naš broj telefona 051 211 802. Odziv je do sada uvijek bio veliki. Nadamo se da ćemo i ovaj put zaista našoj braći odgovoriti sa jako mnogo hljeba i otuda i uzvratni slogan ove akcije pozovi 1412, neka hljeba bude više. Pored ove akcije, peti put za redom dobrotvornom božićnom akcijom Budimo ljudi prikuplja se pomoć u hrani za ugrožene porodice u Banjalučkoj eparhiji. Akcija je počela u decembru i trajaće do 4. januara. Cilj je, poručuju iz Baštionika, da se pomogne onima kojima je pomoć potrebna da bi i oni dočekali veliki hrišćanski praznik Božić uz punu trpezu. Ove godine smo prikupili, akcija je pri kraju, dovoljno pomoći za 20 porodica. 5. i 6. januara, dakle u samo predvečer je Božića, obići ćemo te porodice, uručiti im pomoć i na taj način i njima uljepšati veliki praznik rođenstva Hristovo. Pored doniranja novca pozivom na 1412, što će trajati do kraja januara, svi građani akciji mogu doprinijeti i novčanom uplatom na žiro račun otvoren isključivo za ovu namjenu. Sve uplate, kao i ukupan iznos, biće uplaćen eparhiji Raško-Prizrenskoj u Gračanici.